Danas proslavljamo jedan od najvećih hrišćanskih praznika, rođenje Isusa Hrista, Sina Božijeg koji se ovaplotio od Duha Svetoga i Marije Djeve i došao u svet da iskupi grehe ljudske i da spase rod ljudski, što je i učinio postradavši na krstu. Božić, Božić, blagi dan, blagog Hrista rođendan, kaže se u jednoj od najčešće pevanih pesama na današnji dan. I zaista, danas je sve svetlo, blago i radosno. Proslavljanje Božića otpočeto je još sinoć, badnjom večerom. Sveta liturgija služena je u ponoć i danas u jutarnjim časovima u Sabornom hramu Svete Trojice. Crkva je bila mala da primi sve vernike na ovaj dan. Napomene Gospod u carstvu svome, Святейшего Патриарха нашего Евгения, Святополита, Епископа, часто развитие дьяконства, соблили верный народ, и прицепировали Бог Святого храма, sve one koji se uče, koji uče u strahu Božje, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda, sada i v vekove vekova. Arhiresno tvoje, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, sada i u vekove vekova. Vечно возрадование родное, на осоне Богу, sve strade pravoslavne vesti, vojnike, zabranike, zavrčenike, sve progranike, pobornice, za zakon na putu, i sve one koji potra pomoć Božija, i sve vas, pravoslavne hrišćane, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda, sada u sve vekove vekova. Sin Božji Isus Hristos došao je na svet skromno, rodivši se na slami u Vitlejemskoj pećini među životinjskim jaslama. Kao da je poruka od samog početka bila da nije bitno gde i u kakvim se uslovima rodimo, već šta na ovaj svet donesemo, kakvu poruku i kakav život svedočimo. Noća, strogi nam se Hristos tas.
Na svetoj liturgiji pročitana je i božićna poslanica njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Irineja i svih arhijereja Srpske pravoslavne crkve. Svojoj duhovnoj deci o Božiću 2016. godine Irinej po milosti Božjoj, pravoslavni arhijepiskop Pećki, mitropolit Beogradsko-Karlovački patrijarh srpski, sa svim arhijerejima Srpske pravoslavne crkve, sveštenstvu, monaštvu i svim sinovima i kćerima naše svete crkve, blagodat, milost i mir od Boga Oca i Gospoda našega Isusa Hrista i Duha Svetoga, uz radosni božićni pozdrav, mir Božiji, Hristos se rodi. Slava na visini Bogu i na zemlji mir, među ljudima dobra volja. Evo nas i ove godine pred praznikom Božića, pred praznikom bezmerne ljubavi Božije, jer nam se danas u gradu Davidovu rodi Hristos Gospod, Emanuil, što će reći s nama Bog. Ovu veliku tajnu oblučenja Boga Logosa, skrivanu od postojanja vekova, najpre su blagovestili anđeli Božiji svojom božićnom himnom mira i ljubavi. Potom im se pridružuju pastiri i mudraci sa istoka, sabirajući tako nebo i zemlju oko Bogomladenca Hrista, anđele i ljude i sve narode zemaljske u crkvu Boga živoga. Kako nam o događaju rođenja Hristovog, koje je po svetim ocima veće čudo i od samoga stvaranja sveta, svedoče sveti evanđelisti, očevici i sluge reči. Sveti apostol Matej u svome evanđelju piše svojim sunarodnicima judejima, želeći da im na osnovu starozavetnih proroštava posvedoči da Isus Nazarešanin jeste Hristos ili Mesija, pomazanik Božiji, spasitelj sveta. Zbog toga on svoje evanđelje počinje rodoslovom Gospoda Isusa Hrista, naglašavajući time njegovu realnu ljudsku prirodu. On u svom rodoslovu pominje centralne ličnosti Starog Zaveta, posebno ističući Avrama i cara Davida, jer se za njih vezivalo najviše proroštava o dolasku Mesije, koja su ostvarena rođenjem Hristovim u Vitlejemu judejskom. Prvi deo Matejevog evanđelja nam dakle gromko kaže: Bog je postao realan čovek radi nas i radi našeg spasenja, a u drugom delu svoga rodoslova Matej govori da Mesija jeste Bogor čovek, da je njegovo rođenje nadprirodno od Duha Svetoga i Marije Djeve. Uzevši na sebe realnu ljudsku prirodu, Hristos postaje jedan od nas, ostajući pri tome ono što je od večnosti bio, Sin Božiji i drugo lice Svete Trojice. Ovo bi u najkraćem bila blagovest evanđelista Mateja, blagovest o spasenju svih naroda verom u Isusa Hrista. Sveti apostol Luka nam u svom evanđelju, koje je uputio svom učeniku blagočestivom Teofilu, a zatim i svakoj bogoljubivoj duši, daje istorijski okvir rođenja Hristovog. On apologetskim svedočenjem razuverava sve skeptike i neverujuće koji su pokušavali Gospoda Hrista da proglase legendom i nepostojećom ličnošću i uverava ih da je Hristos realna istorijska ličnost i Mesija. Kao istoričar, Luka navodi da se rođenje Hristovo dogodilo u vreme rimskog cesara Avgusta, koji je vladao od 27. godine pre Hrista do 14. godine po Hristu, a za vreme prvog opšteg popisa stanovništva tokom Kirinove uprave Sirijom, što su istorijske činjenice koje ne poriče ni egzaktna nauka. Dopunjujući Mateja, evanđelist Luka o rođenju Hristovom piše ne samo judejima, nego i svim narodima na zemlji. Luka u svome rodoslovu naglašava da Hristos jeste spasitelj, novi Adam, glava i duhovni rodonačelnik novog Izrailja, blagoslovenog carstva Oca i Sina i Svetoga Duha, čime ukazuje na liturgijsku dimenziju ovog praznika. Da dodamo ukratko, kao krunu i pečat, svedočanstvo svetog evanđelista Jovana Bogoslova o rođenju Hristovom. Ovaj ljubljeni učenik i apostol Hristov
dodaje Mateju i Luki svoje protoevanđelje. U njemu on blagovesti da je Hristos predvečni Sin Božji, reč Božja, Logos, kroz koga je sve postalo i koji je kao svetlost došao u ovaj svet, da nam objavi novi i večni zavet Boga i čoveka, jer se zakon dade preko Mojsija, a blagodat i istina postade kroz Isusa Hrista. Drage braćo i sestre, to što su evanđelisti posvedočili, apostoli i sveti oci utvrdili, to i mi vama svedočimo danas na Božić, jer je Hristos isti danas, juče i doveka. Zato vas i pastirske brige i ljubavi pozivamo da svi zajedno uzmemo učešće u božićnom praznovanju, da ostavimo svakodnevne brige, da prinesemo svoje darove Bogu mladencu Hristu, duhovno zlato, tamjan i smirnu, a to znači našu veru, nadu i ljubav, i da se susretnemo sa Bogom i bližnjima. Sveti Jovan Zlatoust je Božić nazvao korenom svih hrišćanskih praznika, jer nam je u Božiću obećano na neki tajanstveni i blagodatni način unapred darovano i svetenje, i krštenje, i preobraženje, ali i krst i vaskrsenje Hristovo. Zato je naš narod govorio, bez Boga ni preko praga i nema veće slave od Božića, jer je u Božiću predokušao tajnu Boga i sve narodnog spasenja u crkvi Hristovoj. Srpski narod je narod Božića, deo naroda Božijeg ili svega roda hrišćanskoga. On je i narod Svetoga Save, narod Svetog cara Lazara Kosovskog i svih ostalih mučenika i novomučenika, koji u zla vremena postradaše kao vitlejemska deca za istinu i pravdu Božiju. Njihove žrtve se sećamo i molimo ih da nas u nebeskom Vitlejemu pominju u svojim svetim molitvama, da bismo bili dostojni svojih svetih predaka, kako je govorio blaženo počivši patrijarh Pavle. Božić nam otkriva cilj i smisao našeg života na zemlji. Rečeno svetotačkim jezikom, Bog postaje čovjek da bismo se mi ljudi obožili, da bismo postali bogovi po blagodati, ispunivši svoje biće punoćom božanske blagodati. To nije hrišćanski maksimalizam, niti antropološka utopija. To je realnost života u Hristu. To je duhovna realnost koja je dar Božića. Ne dozvolimo zato da nas išta od ovoga sveta koji u zlu leži, odvoji od ljubavi Božije, otkrivene u Hristu Isusu, Gospodu našem. Punoća ove ljubavi o rođenju Hristovom. Zato Božić zaista jeste dan koji stvori Gospod da se radujemo i veselimo u njemu. Božić nam ukazuje na svetinju ljudskog života. Ovaj praznik nas poziva na oboženje, a ne na uništenje, na služenje životu, ne samo biološkom, već i večnom, a ne na robovanje smrti. Sveti starac Siloan Atonski se trudio da u životu ne pogazi ni crva, ni mrava, ni cvet, ni najmanji stručak trave. Sve mu je od Boga darovan život, a posebno ljudskom biću koje je u Hristu ikona Boga živoga. Božić nam osnažuje i vraća biblijski blagoslov. Rađajte se i množite i napunite zemlju. Daj Bože da ovaj blagoslov postane mera života srpskog naroda i svih naroda na zemlji, jer bi na taj način pakao bratoubistva i čedomorstva bio zamenjen rajskim mirom i punoćom života. Neka od ovoga Božića oživi Srbija i neka naše porodice ispuni radost i dečija igra. Sveto evanđelje nas upravo i podsjeća na to da ako se ne obratimo i ne postanemo bezazleni kao deca, nećemo ući u Carstvo nebesko. Zato je Božić praznik i naše dece, praznik mladosti i večne budućnosti. U ove blagoslovene božićne dane molimo se Gospodu Caru mira da ugasi neprijateljstvo među narodima, da spase ljude svoje širom sveta i da bude milostiv svima nama. Neka ovaj Božić prizove u zajednicu sve one koji su se na bilo koji način odvojili od crkve Boga živoga. Neka nestanu jeresi i raskoli, da bi svi ljudi sa strahom Božijim, verom i ljubavlju pristupili jedinstvu i
životu jedne svete, saborne i apostolske crkve. Za to jedinstvo se i sam Gospod molio u svojoj prvosvešteničkoj molitvi rečima da svi jedno budu. Pozdravljamo božićnim pozdravom svu našu duhovnu decu u otadžbini i rasejanju i pozivamo ih da žive u međusobnoj bratskoj ljubavi, u ljubavi Božića. Posebno se molimo za raspeto Kosovo i Metohiju, našu duhovnu i nacionalnu kolevku, koju je veliki Njegoš nazvao grdnim sudilištem. Dok je Srba, bit će i Kosova. Kosovo je duša Srbinova. Zato će Kosovo i Metohija biti i ostati naša zemlja, jer su tu naša Golgota i naš Jerusalim. Neka bi Bog, jedini čovekoljubac, podario mir i blagoslov svemu narodu svom i po rečima svetog Silvana Atonskog darovao ga svi narodi na zemlji poznaju Duhom Svetim, u čudesnoj svetlosti Božića. Mir Božiji, Hristo se rodi. Blagoslovena nova 2017. godina. Danom Patrijaršije Srpskoj u Beogradu o Božiću 2016. vaši molitvenici pred kolekom Bogomladenca čudesno rođenog od Duha Svetoga i Marije Deve radi nas i radi našeg spasenja, arhijepiskop Pečki, mitropolit Beogradsko-Karlovački, patrijarh Srpski Irinej, mitropoliti Crnogorsko-Primorski Amfilohij, Zagrebačko-Ljubljanski Porfirije, episkopi Šabački Lavrentije, Sremski Vasilije, Banja-Lučki Jefrem, Budimski Lukijan, Banatski Nikanor, Novogračaničko-srednje-zapadnoamerički Login, Kanadski Mitrofan, Bački Irinej, Britansko-skandinavski Nositelj, Zvorničko-tuzlanski Hrizostom, Osečko-poljski Baranjski Lukijan, Zapadnoevropski Luka, Žički Justin, Vranjski Pakomije, Šumadinski Jovan, Braničevski Gnjatije, Dalmatinski Fotije, Bikačko-Petrovački Atanasije, Budimljansko-Nikšićki Joannikije, Zakonsko-Hercegovački Grigorije, Valjevski Milutin, Raško-Prizinski Teodosije, Zapadnoamerički Maksim, Gornjo-Karlovački Gerasim, Istočnoamerički Irinej, Kruševački David, Slavonski Jovan, Austrijsko-Švajcarski Andrej, Frankfurtski i sve nemačke Sergije, Timočki Larion, Australijsko-Novozelandski Silovan, episkopi umirovljeni, Zvorničko-tuzlanski Vasilije, Kanadski Georgije, Zakonsko-Hercegovački Atanasije, Srednjoevropski Konstantin, Slavonski Sava, Mileševski Filaret, Niški Jovan, vikarni episkopi Moravički Antonije, Toplički Arsenij, Dioklijski Kirilo, Ohridska arhijepiskopija, arhijepiskop Ohridski, mitropolit Skopski Jovan, episkopi Pološko-Kumanovski Joakim i Bregalički Marko i vikarni episkop Stobijski David. Mir Božiji, Hristo se rodi. Sveti blagoslove, ovaj praznik koji je praznik, početak svih praznika, je tom ljubavlju koje je Gospod naš Isus Hristos pokrudio svet i po svojoj ljubavi blagoslovio da tu ljubav daruje cijelome svetu, ali svakome pojedinačno od nas. Jer kada uzmemo našu grehovnu prirodu, on je imao tu taj cilj da sebe preda cijelome rodu ljudskome i ne samo što je s ljubavlju uzeo našu grehovnu prirodu, nego je sve ono učinio za naše spasenje i stradanje i pogrebenje i vaskrsenje na kraju, da bi sve to opet vaspostavio onu uprljanu našu prirodu koju su uprljali naši praroditelji Adam i Eva. I on očekuje od svakoga od nas pojedinačno da i mi uzvratimo na njegovu ljubav. A znamo kako se pokazuje ljubav kad nekoga volimo, onda mi sve činimo da ga zadovoljimo. Tako je Gospod naš Isus Hristos, koji je dao celoga sebe za naše spasenje. On i očekuje svakoga od nas da sebe darujemo njemu, da ništa ispred njega nemamo. On ne kaže da ne volimo bližnje svoje, odnosno srodnike i roditelje i decu i sve ostalo, ali očekuje da taj ljubav prema bližnjima bude kroz njega, jer samo onda
ta ljubav je spasavajuća i za onoga koji voli i onaj koji se voli, jer mi voleći kroz Hrista ličbe svoje, volimo tu ikonu koju mu dahnemo svakoga čoveka, znači treba tu ikonu da čuvamo, u zemljicu oka svoga, a opet kad je ispravljamo, treba da je čistimo, kao što peremo svoju odeću, umivamo se, tako treba i dušu, draga braćo i sestre, da radimo, a također i da je čistimo. I on je ostavio i sredstva kojima ćemo se koristiti, kojima ćemo čistiti svoju dušu, a to je sveta tajna pokajanja, odnosno ispovesti. Zato i ovaj post koji smo postili, trudili se da se uzdržavamo od vrste jake hrane i kako telesno da se pripremimo za veliki praznik, treba i za dušu svoju tako da se trudimo, da je čistimo, da je peremo, da kroz svetu tajnu svoju pokajanja, da se pripremimo za veliki praznik, da bi ovaj praznik unisali i tom velikom tajnom sinu sa Hristom kroz svetu tajnu pričešća. Zato svi koji smo se Božjom pomoći i svojim trudovima trudili ovaj post u 40. su se postili, treba kažem da se na dostojan način pristupimo svetom pričešću, svetu tajnu ispovesti pokajanja i da također imamo tu posebnu tu blagu vest koju je doneo Gospod naš Isus Hristos rodu ljudskome, ono koji su blagovestili anđeli kada su doneli tu vest o njegovom narođenju. Slava Bogu na visini, a na zemlji mir među ljudima dobra volja. Zato je bilo mnogo važno u našem narodu, koji su živjeli hrišćanskim životom, koji su porodice bile crkvom malo, onda je to bilo i požaljne. Da su se svi prvo mirili na Božić, da Božić niko nije mogao da slavi ako se nije izmijenio. Tako treba da obnovimo tu staru praksu, odnosno hrišćanski način života, da bi dočekali Hrista i da bi njega prihvatili, s njim se izmirili, mora prvo da se izmirimo sa bližnjima svojim. Slučaj svim teče opraviti praznik, da se trudimo, kao što smo se trudili u svetu 40, smo sećući bogosluženja, posteći, moleći se, ispovedajući se, da to nastavimo i sada posle ovog velikog praznika, tako da se opet odmah počnemo pripremati za one praznicima, za Pasku Gospodinu. Neka bude sredost i Gospod sa svima vama, da vas čuva i vas vodi i da se to pričaće bude na spasenje i da ove praznik Hristovoga rođenstva bude nama na spasenje i da on se useli u naše duše i srce kao što svede oko pećinu vitlejerstva. Sigurno će biti ako budemo pripremni onako kao što to očekuje, kao što to crkva zapoveda i da ostane u sve dane života našega, kao što obećao mir Božji Hristose rodi. Nakon 40-dnevnog posta vernici su pristupili svetoj tajni pričešća, kojoj prethodi post, pokajanje i sveta tajna ispovesti. Osvećene su i božićne česnice koje su se delile najpre deci, a onda svim prisutnim vernicima. Dukate za česnice darovao je grad Vranje, odnosno gradonačelnik dr. Slobodan Milenković. Zlata Novčić ovog Božića izvukla je naša mala sugrađanka Vasilija Kostić. Kaži mi, šta si to izvukla? Daj da vidimo. Zlatnik. Pokaži nam. Bravo, ali to je tvoje, uzmi.
Kaži mi, jesi srećna? Da. Ovo je dan koji se proslavlja u crkvi, ali i sa bližnjima za svečanom slavskom trpezom. Danas se navršava 40 dana božićnog posta i prvi put se nakon tog perioda mrsi, odnosno opet se jede mrsna hrana. Kako čovek ne živi samo o hlebu, želimo vam da pre svega ovaj dan bude simbol međusobne ljubavi i ljubavi prema Bogomladencu Hristu, koji je u svet došao radi nas ljudi i radi našega spasenja. Provedite ovaj dan sa svojim bližnjima u radosti, miru i dobrom zdravlju. Mir Božji, Hristos se rodi. Vaistinu se rodi.